O predlogu odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Paraćin za 2016. godinu i predlogu odluke o zaduženju opštine Paraćin za realizaciju kapitalnih investicionih projekata, koji su bili prve dve tačke dnevnog reda 7. sednice Skupštine, vođena je objedinjena rasprava kao i o izveštaju Saveta za budžet i finansije sa sednice od 20. septembra, koji je dao pozitivno mišljenje na ta dva predloga. Slobodan Janković, načelnik odeljenja za budžet i finansije, objasnio je razloge drugog rebalansa ovogodišnjeg budžeta. Sećate se da smo prvim rebalansom samo izmenili strukturu izvora finansiranja na strani prihoda i primanja. Obim budžeta koji grade dva izvora finansiranja, 0,1 i 13, tom prilikom je zadržan na istom nivou. To je učinjeno tako što smo kod tekućih prihoda i primanja uvećali primanja za 70 miliona dinara, a izvor finansiranja 13, preneta sredstva iz prethodnih godina, umanjili za isti iznos, dakle 70 miliona dinara. Posle prvog rebalansa i navedenih promjena u strukturi i iznosima izvora finansiranja i pozicija prihoda i primanja, ukupna sredstva na prihodnoj strani našeg budžeta iznose 1.551.528.231 dinar. Promene iz prvog rebalansa su nastale kao posljedica dobijenih informacija iz završnog računa budžeta opštine Paraćin za 2015. godinu i potrebe da se preneta sredstva iz prethodnih godina svedu na pravo stanje, onakvo kako je iskazano završnim računom. Tom prilikom smo se opredelili da sredstva koje umanjujemo iz ovog izvora finansiranja nadomestimo uvećanjem primanja u istom iznosu. Očekivanja su bila da će procedure prodaje nekih od objekata opštinske imovine biti dovedene do kraja u tekućoj budžetskoj godini. Radi istine treba reći da su određene procedure pokrenute, ali da je nova procena da se iste neće u potpunosti realizovati u ovoj budžetskoj godini. Kako ne bismo doveli likvidnost budžeta u pitanje u poslednjem kvartalu ove godine, a time i brojne kapitalne projekte planirane kod naših budžetskih korisnika, predlažem uzimanje kreditnih sredstava kod domaćih finansijskih institucija u iznosu od 50 miliona dinara. Istovremeno, umanjujemo poziciju primanja od prodaje nepokretnosti u korist nivoa opština za 40 miliona dinara. Da li smo morali da izvršimo ove korekcije na strani prihoda i primanja? Pored opredeljenja da ničem ne ugrozimo likvidnost budžeta i rešavanje statusnog pitanja javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Paraćin, je dobrim delom kumovalo našoj odluci da posegnemo za kreditnim sredstvima kako bismo u naredna dva meseca očistili što više preuzetih obaveza ovog sadašnjeg budžetskog korisnika, bez prevaljivanja prevelikog tereta na novu upravu za investicije. Na ovaj način ne želimo da izvođači radova i dobavljači koji su angažovani preko naše direkcije i koji su pošteno odradili ugovorene poslove budu skraćeni za ono što su zaradili, niti pak da budžet bude kažnjen od strane drugog nivoa vlasti zbog kašnjenja u izmerenju novčanih obaveza. Posle izetih korekcija na strani prihoda i primanja budžeta imamo uvećanje objema budžeta za 10 miliona dinara, posmatrajući izvore finansiranja 0, 1 i 10. Pa bi ukupan iznos prihoda i primanja po osnovu navedenih izvora finansiranja posle drugog rebalansa iznosio 1.370 miliona dinara. Izvor 0,1 1.320 miliona i izvor 10 50 miliona dinara. Kad u obzir uzmemo sve izvore finansiranja, budžet opštine Paraćin za 2016. godinu posle drugog rebalansa iznosi 1.572 miliona 568.378 dinara. Janković je dodao da se ovim rebalansom stvaraju realni preduslovi za realizaciju kapitalnih investicija, a da se dodatnim kreditnim zaduživanjem stabilnost budžeta ne narušava. U raspravu se uključio Jovica Rajić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke. Zapažam jednu neverovatnu lakoću igranja sa parama građana opštine Paraćin, pre svega kad je u pitanju kreditno zaduženje. Kolega Janković kaže, ili načelnik budžeta, službe budžeta i finansija, kaže da imamo stabilnu likvidnost, da smo pouzdan partner i tako dalje. Zbog tog imidža mi ćemo sada da platimo kamatu 5 godina na ovaj kredit. Zato što imate odlično planiranje, što se držite odličnog imidža i što ste pouzdan partner. A da vam objasnim kako. Veoma prosto. Vi ste imali u početkom godine, odnosno kod osnovne odluke, ovu igru sa nekretninama. Prvo je bilo 55 miliona planirana naplata, odnosno primanje od prodaje nepokretnosti. Pa ste onda kao dobili neka saznanja, pa ste onda to prebacili, dodali 70 miliona, pa imate 125. Iza toga ste takođe, da biste to izbalansirali, smanjili ste naravno ove prihode iz prethodnih godina, odnosno izvor broj 13. Sada kad vam izvor broj 13 više nije na tom nivou i kada niste u stanju da prodate ove nepokretnosti, sad se opet potežemo ta primanja od nepokretnosti, pa skidemo 40 miliona, pa da ne bi ugrozili sam direkciju, onda mora da uzmemo kredit od 50 miliona.
Vi mislite da ovo normalno, ovako da se igrate svaka dva meseca prebacujući tamo, ovamo, onamo i na kraju epilog je novi kredit. Rajić je imao drugačiji predlog. Ja vam predlažem da ne pravite velike budžetske deficite, pa da onda morate tražiti izvore finansiranja, da li kroz ova neraspoređena sredstva, da li kroz zaduženje, kroz kredit, nego da pokušate da racionalizate poslove u svim ovim sektorima, pre svega u direkciji na kojoj se odnosi ovaj najveći trošak. Ako ste ranije naduvavali planove direkcije, pa onda ne možete ih ispuniti, meni je bilo jasno, treba da se negde stvori prostor da se neutrošena sredstva nađu. Ali ovog puta ste mogli suprotno ne da uzmete kredit da ostanu isti planovi, nego da smanjite te planove za upravo tih 50 miliona i to je možda taj iznos koji će biti nedostajući da bi se 100% ostvario njihov plan. Načelnik budžeta je odgovorio. Ja sam pojasnio u izlaganju da nam zaista i naglasio sam da kažem da kredit uzimamo iz razloga što želimo ne da imamo likvidnost do kraja budžetske godine, ugrožena naša likvidnost, pa na taj način uzimamo kredit, nego imamo obavezu da transformišemo direkciju i da kažem da formiramo novu upravu koja će da se bavi tim budućim investicionim aktivnostima. I vi znate sami da budžet nema sredstva, da kažem, u svakom trenutku onoliko koliko je planirano, dakle, na prihodnoj strani, da se ti prihodi ostvaraju iz dana u dan, tako da ćemo mi imati svih, da kažem, preostalih 90-100 dana do kraja budžetske godine neki prihod koji se iz dana u dan ostvaraju u jednom ili drugom iznosu. Mi želimo da ovim kreditom, da kažem, tu likvidnost pojačamo u prvih 50-60 dana, da kažem, koliko, ajde pod znakom navodnica, traje direkcija, da sve svoje obaveze do onog trenutka dok postoji, da kažem, izmiri, da ne bi neke preuzete obaveze prenela na upravu, jer sumnjamo da će uprava biti spremna. Nije to jednostavno tako samo postavite načelnik uprave, da će uprava biti, ima tu hiljade drugih predradnji i, da kažem, radnji iza toga koje treba odraditi da bi sve to funkcionisalo besprekorno. S obzirom na to da su kapitalne investicije deo već planiranih i usvojenih višegodišnjih programa Direkcije za izgradnju, od njih se ne može odustati, a kreditno zaduženje do 50 miliona može značiti i uzimanje manjeg iznosa, što zavisi od konkretne investicije, obrazložio je Janković. Odbornik SNS-a Sveta Mladenović postavio je pitanje o kojim se investicijama konkretno radi. Konkretno pitanje, mislim, kapitalne projekte i kapitalne investicije treba da ima ime, ako mogu da znam, koji se to, kako se zove to kapitalne investicije i projekti. Ponovo se za reč javio Jovica Rajić. Hipotetički mi imamo 1.550.000, da ne kažem poslovne dinare, opštinski budžet godišnji. Svega 3% je 45-46 miliona. Dakle, a da li mi ispunjavamo naš budžet sa 97%? Dakle, bilo je oblasti i resora i sektora gde je moglo to da se smanji lagano. Umesto da posegnemo, najlakše je da uzmemo jednu stavku od 50 miliona, mi smo mogli na rashodnoj strani u 10 stavki da skinemo po 2-3 miliona i da jednostavno to bude. U normalnom, bez rebalansa to ne može, naravno, ali rebalans dozvoljava upravo prebacivanje pozicije i da time ne ugrozimo kapitalne ove projekte. Kolega Sveta, kad je pitao koji su, mi smo to i usvojili kroz materijale direkcije, ima tamo napisanih, ali problem je u ovome, što smo postigli za kreditom, to je nepopularna mera, kad smo mogli da negde, nikada nismo prišli ni 90% izvršenja budžeta, makar koliko ja pratim, kažem možda nešto rani, ne znam, ali 97% nismo sigurno nikada. Usledio je odgovor načelnika budžeta Slobodana Jankovića na oba pitanja. Kako se zovu ti kapitalni investicijni projekti, tražite da znate za koje su opredeljena kreditna sredstva. Pa evo, odmah iza druge tačke, ja mislim da je na dnevnom redu, i da su na dnevnom redu programi javnog preduzeća Direkcije za izgradnju sa njihovim finansijskim planovima. U njihovim finansijskim planovima, pogledajte, imate, znači, svaki od projekata, kapitalnih projekata, kako se finansira, na koji način, iz kojih izvora finansiranja. Ja sam napomenuo u uvodnom izlaganju da su ovih 50 miliona raspoređeni na dve funkcije, na funkciju razvoja lokalne zajednice 620 i funkciju 451 saobraćaj. Znači tamo i to samo na dva konta, na konto 511 kod funkcije 620 i isto takođe, znači na konto 511 kod funkcije 451. A to je, znači, tu se radi o kapitalnim objektima, izgradnja zgrada i objekata.
U budžetu vi nemate, zaista bi bilo, da kažem, kakav bi to budžet bio kad bi ponavljali sad i finansijske planove i sve projekte direkcije, onda ne bi bilo, kažem, bio bi suvišen i program direkcije. U budžetu vi imate ukupno koliko na poziciji 511 kod 620 imate, iz izvora finansiranja 0,1 i iz izvora finansiranja 10, odnosno iz kreditnih sredstava. Ako direkcije imate taksativno po svakom projektu. Jovica Rajić je i u formi odborničkog pitanja zatražio da u pisanoj formi dobije odgovor na svoje pitanje jer načelnik nije imao potpune informacije. Posle zaključene rasprave drugi rebalans budžeta i predlog odluke o zaduženju za realizaciju kapitalnih investicija usvojeni su većinom glasova odbornika na 7. skupštinskom zasedanju.